Nalazim se ispred Sekretarijata za urbanizam i građevinske poslove. Došao sam da podnesem zahtev gradskoj sekretarki za urbanizam i građevinske poslove Bojani Milićević o hitnom formiranju gradske nezavisne komisije stručnjaka koje treba da utvrdi u kakvim zgradama žive naši sugrađani. Nakon zemljotresa u Turskoj, Siriji i u regionu, postavlja se pitanje kakav je kvalitet gradnje i da li su svi standardi ispoštovani u samoj gradnji. Stoga se nalazimo ovde sa zahtevom da hitno utvrdimo stanje naše novogradnje. Iz toga zahtevam da se formira komisija gde će se utvrditi spisak svih objekata koje su izgradile ili su učestvovali u izgradnji turske firme. Spisak svih odgovornih izvođača radova na tim objektima. Spisak svih odgovornih vršioca stručnog nadzora. Za objekte koji su dobili upotrebne dozvole, spisak svih lica koje su u okviru komisije za tehnički prijem dale saglasnost da su radovi na konstrukciji objekta urađeni u skladu sa projektom. Takođe, spisak svih odgovornih projektanata i vršioca tehničke kontrole projekta, podatke o odgovornim licima koje su učestvovali u izgradnji geomehaničkog elaborata. Na ovaj način mi ćemo znati ko je učestvovao u izgradnji novogradnje, ko je učestvovao na izgradnji zgrada. Na taj način stajemo na put korupciji. Na taj način gradnju neće moći nastaviti niko ko ne poštuje sve standarde i ono što piše u projektu. I na taj način rušimo ovaj sistem koruptivnih radnji koji je trenutno prisutan u Beogradu. Na beogradskim predizborima podržite borbu protiv korupcije, protiv sistema korupcije u gradnji. Da živimo u sigurnom gradu, da živimo u gradu gde neće moći zarad malog interesa da se dovodi u pitanje kvalitet gradnje i način života naših građana.